Otvoren sam za saradnju, ali ne i za poigravanje. Ovo je poručio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nakon što se lider SDS-a Vukota Govedarica nije pojavio na sastanku u Palati Republike. Dodik je rekao da je uputio pismo Govedarici jer je smatrao potrebnim da s njim razgovara o radu Narodne skupštine, nastupu u zajedničkim institucijama, provođenju lokalnih izbora kao i o njegovoj posjeti Kini. Iako je dobio popis traženih tema, Vukota Govedarica nije se pojavio u Palati Republike tražeći dopunu. Ovdje je riječ o kalkulantskoj igri u kojoj ja ne želim da učestvujem, poručio je predsjednik Dodik. Rekao je da vrata njegovog kabineta ostaju otvorena za Govedaricu, ali i sve one koji žele da razgovaraju o važnim pitanjima za Republiku Srpsku. Ja sam imao dobru namjeru da pozovem i da razgovaram na ove teme. I na sve teme koje sam gospodin Govedarica ili smatra ili želi da stavi na dnevni red. Svakako da što se tiče te klackalice, apsolutno ne vidim razloga da ona uopšte postoji kao takva. Predsjednik Dodik rekao je da ne želi nikog da isključuje iz razgovora o važnim pitanjima u Srpskoj, ali da nema namjeru da dovodi instituciju predsjednika Republike do toga da se neko sa njom poigrava i da ne namjerava da liječi bilo čije sujete. Obradovao sam se kad sam ga vidio da je bio na sastanku sa Bakirom Izetbegovićem na pitanjima koji su važni za Bosnu i Hercegovinu. I vjerovao da će to stvoriti odgovornosti za ovakav sastanak. Nisam ga danas vidio. Dodik je komentarisao i sve učestalije prijetnje koje Srpskoj stižu od lidera SDA Bakira Izetbegovića. Nakon novih napada poručuje prekinuće svaku raspravu sa Izetbegovićem, čiji je cilj provokacija. On ima ozbiljan problem sa svojom pozicijom, na izborima nije dobro prošao, a izgubio je i Srebrenicu, naglasio je predsjednik Srpske. Logično je sa stanovišta gubitnika da oskrene opet političku pažnju ili javnu debatu opet prema Republici Srpskoj i prema Ličomeni. Meni to naravno ne smeta što se tiče Bakira Izetbegovića, on me već odavno zabavlja. Ne može niko da prijeti ni Republici Srpskoj, jasan je Dodik. Na tvrdnje kardinala Vinka Puljića da bi se, ako dođe do formiranja trećeg entiteta u BiH, treba uzeti i dio Republike Srpske, predsjednik Dodik poručuje da nikakva priča o prekompoziciji koja zadire u teritorijalni integritet Republike Srpske ne dolazi u obzir. Mislim da su se malo zanijeli svi oko toga i da to ipak treba da ostavi ljudima i institucijama koje treba da rade, ne Vinko Puljić, bez obzira što je uvaženi kardinal. Mislim da nema pravo, niti ima razloga da mijenja praksu u kojoj su vjerski lideri bave vjerom i ne petljaju se državni politički pitanje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je i da mnogo dokaza govori o umješanosti SDA u rad pravosuđa.